Volonterski centar Vojvodine već petu godinu za redom organizuje akciju prikupljanja pomoći migrantima. Ideja za pokretanje akcije javila se upravo zbog hladnih zimskih uslova u kojima su se našli migranti u Somboru. Hladni uslovi znači da je ljudima naprosto teže da borave gde se nalaze, da će se duže zadržavati, ali također da nažalost njihove potrebe nisu celokupno zbrinuti. Mi pokušamo da dopunimo određene rupe dobrom voljom, bukvalno građane i građanki koji sarađuju sa nama. Neki od njih nemaju adekvatne uslove za život, a ova akcija im može pomoći da lakše prebrode zimu. Trenutno su im najpotrebnija zimska odeća i obuća, kao i dugotrajne namirnice. Uglavnom pričamo o hrani koja je dugotrajna, dakle konzerve i slično, začini, kafu, čaj, šećer, sve što naprosto može dugo da traje, pogotovo u nekim uslovima koji nisu idealni za kuvanje i čisto mislim ono za hraniti se. Također možemo da prikupimo i želimo da prikupimo tople kape, šale i rukavice, naprosto ono što može pomoći ljudima da im bude što toplije u ovim uslovima. Akcija prikupljanja pomoći migrantima trajaće do kraja sledeće sedmice, a svi koji žele da pomognu to mogu učiniti putem Instagram i Facebook stranice Volonterskog centra, kao i pozivom na broj 063 11 82 804.